Košarkaši Partizana sutra u Beogradskoj areni dočekuju ekipu Real Madrida u trećem meču četvrtfinala Evrolige. Posle pobede u prvoj utakmici rezultatom 89-87, tim Željka Obradovića je i u drugoj utakmici play-offa slavio sa 95-80, pa bi ih sutrašnja pobeda direktno plasirala na Final Four Evrolige, koje će biti odigrano u Kaunasu u Litvaniji. Karte za treću utakmicu četvrtfinalne serije Evrolige između Partizana i Real Madrida rasprodate su u rekordnom roku već prvog dana puštanja u prodaju u prošli četvrtak. Utakmica počinje u 20:30.